Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahu al-muhtad ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo našem zadnjem predavanju govorili o ajetu o jaqimu salah wa atu zakata wa rakau ma'a raki'in. To je bilo prvo predavanje ajeta, tako. I došli smo do pitanja džemata. Došli smo do pitanja džemata. Učenjaci se razilaze kada je u pitanju nagrada za džemat, kako je došlo u hadisu Ibn Omara da ima 27 deređa i u hadisu Ibn Hurajre da ima 25. Da li se ta nagrada odnosi za džemat općenito, gdje god čovjek da klanja, bilo to na livadi, bilo to u nekakvoj prostoriji, hali, tako da li, ili se tiče samo džemata u džami. Pa jedan dio učenjaka kaže, ne, ovo se odnosi na džemat u džami. Drugi kažu, gdje god da se klanja, rečeno je u džematu. Gdje god da se klanja u džematu, mimo toga čovjek ima šta? Istu nagradu. Nema sumnje da ljudi koji bi se odvojili negdje, izašli ljudi u livadu, u prirodu, tako, da provedu jedan dan zajednički, pa se tu organizuju, nema džamije, prouči neko ezan i kamet, klanjuju namaz u džematu, inša Allah da imaju nagradu džemata. Ali je problem drugi, da ovdje ima džamija i mi preko puta džamije, tamo, 50 ili 100 metara sjedimo, družimo se, tako pričamo, ezan zvuči, pa mi smo ovdje svakako, ala, bereke, poredat ćemo se i klanjamo u džematu, je bilo u džamiji, je bilo ovdje džematija. Imaju li tu nagradu? To je pitanje, znači, oko koga, koje je diskutabilno. Jer ima hadis u Buhariju Sahihu, ko se od vas abdesti, potpuni abdest, potom krene u džamiju. Krene u džamiju, spominje se mesdžid, takvom pripada nagrada. Pa ako bi čovjek bio negdje blizu gdje je obavezan da se odazove, jer to je ovaj. I zato veliki broj učenjaka zabranjuje da se ovaj u jednoj džami da se ponavlja drugi džemat. Došao je efendija, klanjao, tako, i završio se namaz i ulaze trojica, oni su sjedli, tako, nisu bili dovršeni, kaha, bila im vruća, sačkali su ovaj, i zakasne namaz, kažu, sad ćemo i u džematu. Mame Buhanife i Malik kažu, vi ćete pojedinačno, pa nećete u džematu ništa, vi ćete pojedinačno. Nema ponavlja, znači ima džemat i drže se ljudima. U protivnom će biti džemata, tako kako ko naleti svako je džemat. Pa ljudi kada bi bili blizu džamije, trebali se odzovu džamije. A ako su negdje odvojeni da nema džamije, da klanjuju zajednički, ja. Čak ima hadis, bileži ga Ibn Mardavoj sa dobrim lancem prenosilaca, da je namaz čovjeka u njegovoj kući sa porodicom za 15 deređa. Nije 25, nego je za 15. A u džematu je poznato tako 15, odnosno 25 ili 20 ili 27. Dobro. 27 deređa. Šta je onda dolazak taj do džamije, taj korak svaki? Jel to ulazi u ti 27 deređa? Od namaza do namaza čekanje? Sve su to dodatne nagrade. Sve su to dodatne šta? Nagrade. Pa čovjeku ko ima puno grijeha, kad ide do džamije, briše mu se grije s koracima. Ako ima manje grijeha, onda mu te bivaju podizanje čega? Deređa i stepeni. Pa to ste dodatne nagrade na onih šta? 27. Isto tako. Islamski učinjaci razilaze da li je džemat vrijedniji ako je veći broj klanjača u njemu. Jedni kažu, jeste vrijedni. Drugi kažu, nije vrijedni. Kako nije vrijedni? Pa kažu, imate hadis Ibn Omara,
27 puta imati hadis Ebu Hurere, šta? 25. Zadnji put smo govorili o pomirenju tih hadisa, jesmo? Jesmo, tako. Kažu, imaš jedno od dvoje. Može biti 25 ili 27, ne možemo imati sada jedan, pa ima, ako je veći broj, nema. U hadisu je došlo dvije da reče. Je 25 ili 27, znači, odnosno, dva stepena tog odlika. Ispravno je da je da se povećava nagrada povećanjem broja kanjača u džami. I također je nagrada veća kada je u pitanju efendija imam. Kada je u pitanju efendija. Došlo u hadisu, koga bilježimo Ebu Davud i koga bilježimo Nesai sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: namaz čovjeka sa drugim čovjekom bolji je, kaže, od namaza jednog od njih pona osob, a namaz čovjeka sa dvojicom, koje predvodi, bolji je od namaza njega i još jednog koji kad je u džematu. Namaz trojice, znači bolje od namaza dvojice. I kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, i što je više, Allahu su draži. I što je više, Allah su draži. Je li veća onda nagrada? Nema sumnje da ono što je draže uzvišenom Allahu, da je veća nagrada. Ovo mu je draže od ovoga. Nema sumnje da ono što mu je draže, da je veća nagrada. Pa mu je najdraži teuhid, pa je najveća nagrada zašto? Za teuhid, je li tako? Pa mu je namaz draži od posta, pa je veća nagrada za namaz nego za post. A jedno i drugo su šta? Temelj din islam. I došao hadisu, ovo je, braćo, stav većine učenjaka, džumhur islamski pravnika, većina, kažu da povećanje broja kanjača, da se povećava šta? Da se povećava nagrada, znači vrijednost džemata. Došlo je u hadisu. Koga bilježi imam el-Bezar u svojom usadu, bilježi imam Tabarani. I šejh Albani ga ocenio je dobrim da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, namaz dvojice gdje jedan predvodi drugog, namaz dvojice u džamatu, jedan predvodi drugog, draži je Allahu nego namaz osmerice pojedinačno. A namaz četverice gdje jedan predvodi ostalu trojicu je draži Allahu nego stotinu klanjača pojedinačno. Šejh Albani ovaj hadis ocjenjuje dobro. Pa je ovo, znači ovo ukazuje da je namaz šta? Vrijedniji što je više ljudi gdje? U džematu. Što je više ljudi u džematu, da je utoliko, znači, namaz vrijedniji. Kaže šejh Albani ibn Tejmije u svojim fetvama u 31. tomu na 221. strani. Kaže, iskupljanje ljudi u džamiji, a u džematu povećava nagrad tog džemata i što ih je više, toliko je nagrada veća i to je bolje. Znači, povećava se nagrada povećanjem broja čega? Klanjača u džamiji. Isto tako razilaze se islamski učenjaci. Ako čovjek klanja jedan namaz, smije li ga ponoviti? Klanjao jedan namaz, smije li ga ponoviti? Pa kaže, imam Malik, imam Ebu Hanife, prije njega Šafija i njihovi sledbenici, da čovjek koji je klanjao namaz u džematu, obavio farz u džematu, ne smije ga ponoviti drugi put, bio džemat prvi veći ili manji. Klanjao se u džematu, dok se klanjao u džematu i nakon toga otišao u drugu džamiju, ma druga džamija, centralna, glavna džamija, nije mahalska gdje si klanjao, oni kasnije uče i kamet, i ti došao, veći džemat, kod njih se ne smije taj namaz ponoviti. Smije se ponoviti namaz kod njih samo ako si sam klanjao, pa onda ponavljaš radi čega? Radi vrijednosti džemata. Ali dok se klanjao u džematu, kakav god džemat da bio, ne smiješ šta? Ne smiješ ponavljati taj namaz. Dok kaže imam Ahmed ibn Hanbel, Ishak ibn Rahavoj i Daud ibn Ali al-Zahiri, da
je čovjeku dozvoljeno da ponovi taj namaz ako želi i on ga ponavlja sa nijetom sunneta. Znači, može ponoviti taj namaz, ali ne nijeti šta? Taj fars. Tako se Ishak ibn Rahavoj i imam Ahmed se složili, znači na značenju toga šta? Na značenju hadisa. Došlo je u hadisu da je poslanik, sam rekao, la tu salla salatun fi jaumin marratejni. Neće se jedan namaz klanjati u istom danu dva puta. Znači, neće se jedan namaz klanjati u istom danu dva puta. Pa je ovo zabrana, i ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca. Pa je zabrana došla, znači da se klanja jedan namaz dva puta, osim ako čovjek nijeti na filu. Osim ako čovjek nijeti na filu. Imam Tirmizi, Ebu Davud i Rahiban su zabilježili od Jezida ibn Esvada el Amirija, radi Allahu anhu. Kaže, bili smo sa poslanikom, sa osim, u Mesridul Hajim. Mesrid Amin. Poznati Mesrid Amin. Došlo je u predajama da je u tom mesecu klanjalo 70 poslanika. I kaže, pa je klanjao sabah namaz. Klanjao je sabah namaz poslanik, sa osvrame predvodeće sabe, kada je završio, vidio je dvojicu ljudi, sjede negdje tamo u pozadini, nisu klanjali. Kaže, ale je bih ima. Kaže, oni su moji. To ću ja sad ima riješiti. Pa ustao i prišao im. Kaže, ravija, hadisa, ashab, teradu fara i suhuma, kaže, kada im je prilazio njima poslanik za njima dvojici, kaže, njihove ključne kosti se tresu od straha. Da mislite kad se ključna kost trese šta? Od straha. Kaže, što niste klanjali? Kaže, Allah poslanića, kaže, mi smo klanjali u mjestu gdje smo odcijeli. Šator gdje smo bili, mi smo tu klanjali, pa smo nakon toga došli u džamiju, mi smo obavili namaz. Malo uzoropravdanje. Kaže, nemojte, kaže, činiti. Felate fala, nemojte činiti. Kaže, kada klanjate na mjestu gdje ste osjeli, pa dođete u džamiju, kaže, klanjajte se ljudi. Zatak, je li to otvara vrata šeta? Ti nisi klanjao i onda izlaze, moraš sad na vrata i govoriti od klanjao sam. Klanjao sam. Pretekao sam vas. I staneš, zatvoriš vrata šeta. Zatvoriš vrata šeta. Tako. Pa ne činiš ono što može izazvati kod ljudi šta? Sumnju. Ono što može izazvati kod ljudi sumnju. To hanefijski učenjaci često spominju, pa kažu u svojim knjigama, spominju hadis itteku mevadija tuhem. Kaže, nemojte se nalaziti na mjestima gdje ćete biti izloženi kritici, osudi. Ti se pojavio na mjestu gdje nisi ti smio kao vjernik biti, ili tako? Ti sjediš ispred tebe boca piva bez alkoholnog. Sjediš u bašći, ili tako, grilaš. I bez alkoholno pivo koje u sebi nema alkohola nije sporno. Ako zaista nema alkohola, nije problem ga piti. Jer ime pivo ništa ne... Tako. Nije bitno ime. Bitan je sastav, sadržaj. Zato kad bi na boci vodke napisao Coca-Cola, ne vrijedi ti. A ako obratno uradiš, vrijedi ti. Napiši na Coca-Coli, ako ti ne smeta šećer. Napiši na Coca-Coli šta hoćeš i pij. Pečena domaća rakija, ovako, onako. Jer je cilj, odnosno, poenta je u sadržaju, a nije u imenu. Ali ti staviš i ljudi ti prolaze. A za koji će dalje Ramazan? I ljudi te vidjeti i sjediš, jel tako? Ti moraš tamo napisem, natpis veliki, jel tako da piješ. Otvaraš vrata šeitan, jel tako? Da budeš osuđen kao vjernik, da činiš nešto što je. Tebe osnovi dozvoljeno. Pa je rekao, kaže, nemojte, nego klanjajte. Taj hadis je, braćo, taj hadis je, on je menheđ za tvoj život. Menheđ. Da ne činiš nešto čime otvaraš priliku ljudima, šta da? Ovi ljudi su dužni da klanjaju taj namaz.
Ni oni završili ga, oni ga ne mogu ga klanjati, neće ga ponavljati, jer se namaz isti ne može ponoviti. Ali znači jednostavno nijetite, znači se ljudima sunneti, klanjajte dobro i namaz i nemojte otvarati vrata šeitanu. Dobro. Ko je najpriči da predvodi ljudi u namazu? Ko je najpriči da predvodi ljudi u namazu? Je, u me hadisu je došlo, da kaže po hadisu Jezida ibn Mesuda, Amirija, da je poslanik, pa kaže, sklanjajte taj namaz, dobro. A možda je, možda su oni rekao, sklanjajte sam. Postoji mogućnost. Ne postoji, zato što se dalje u hadisu kaže, kaže, to vam je na fila. Pa će planjati šta? Na fila. Planjati će na fila. A neće ponavljati u ovoga hadisa, znači neće ponavljati taj nadi, taj namaz dva puta. Najpriči za imamet, kako je došlo od Isu ibn Mesuda, od muslima u sahihu, jeste, kako je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, predvodi ljude u namazu onaj ko je najučeniji u Allahovoj knjizi. Pa ako su isti što se tiče kirajeta, onda kaže onaj koji bolje poznaje sunnet. Pa ako su isti u sunnetu, onaj koji je prije obavio hidžru. A ako su isti u hidžri, onda onaj koji je prije primio islam. I onda kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, i neće čovjek predvoditi, ola yumenne ar-rajulu rajula fi sultanihi, wala yaqudu ala tekrimetihi illa bi iznihi. A kaže, neće čovjek predvoditi čovjeka u njegovoj kući, u njegovom posjedu gdje je on vlasnik, i kaže, neće sjedati na njegovo mjesto osim njegovom dozvolom. Pa kad si kod nekoga u gostima, onda tražiš dozvolu da ti predvodiš. I lako on te kaže, ne. Bujno, nije problem. Ali da ti prvi istupiš, to ne. On ima najveće pravo da predvodi. I ima pravo da sjedi na svom mjestu. Čovjek braćo dedeba je kad uđe kod muslimana ukući da pita gdje bi ja sjedao. Kaže, Mohamede, molim te, nemoj tu sjedati, pređi vamo sjedi. Ne, kaže, meni je ovdje najljepše. Ja ovdje kako sam sjedao. To što sam ja tamo prema vratima okrenut, ili prema ogledalu, pa ja vidim sve što se dešava, jel tako, oko mene i tako dalje, ja imam pod kontrolom cijeli objekat, to nije bitno. Bitno je da se ja ovdje osjećam šta? Komodno da je meni. Potama. Kad uđeš od dedeba je da pitaš, znači, gdje ćeš sjesti. Osim Allaho, dragi, dolaze ljudi, znači, zna se, to je nekakva naša, tako, prostorija gdje se sastajemo, gdje god čovjek da sjedi, nije problem. Međutim, čovjek mora paziti na edebe, jel tako, i na svoje ponašanje, tamo, znači, gdje je gost. I jednom sad iskodu, u jednom se rivajetu kaže i stari, i kaže i koji je stariji od njih, godinama, ne kaže se koji je prije islam, nego koji je po godinama stariji. Pa godine dolaze nekada kasnije u nekakvom tamo, je li tako, plan, a nisu prvo mjerilo da mora najstariji proći da bude šta? Da predvodi ljude. Nego se znači godine jedno od mjerila kada je sve isto i onda moramo nečim šta? Dati prednost jednom na drugim, a onda dolaze u pitanje ko? Onda dolaze u pitanje godine, a što ne znači da čovjek ne treba poštovati starijeg, jer nije, kaže poslanik, ali nije od nas, a neko ne poštuje starijeg, je li tako? Kaže Imam Tirmizi da je ovaj hadis hasan sahih i da islamski učenjaci postupaju bolje. Ja sam danas jednu fiksku knjigu otvorio jednog menseba, neću vam spominiti koja je knjiga, drugi menseb. Znači, spominje jedan od autora tih kasnijih učenjaka iz 11. hidžreskog stoljeća i spominje kakvi su to ustovi, šartovi, znači da čovjek predvodi ovaj u namazu, ko će biti, znači spominje uslove koji nigdje spomenuti nisu. Čak uslovi koji razum ne može nikako prihvatiti. Ja ću vidjeti sve to da vam spominjem, znači, zato što da imate lijepo mišljenje, može ponekad od uleme nekad i štihati, ali zaista, znači, riječ koje je spomenute, koje nemaju nikakvog utemeljenja, niti mogu biti i po čemu mjerili. Pa prednost imaju oni koji su došli, znači da su opisani u sunnetu, ono što došlo, oni su dovoljno. Ne? Zbog čega sada priheftati u sve ovo nekakve nove šartove uslove i da oni budu mjerodavni? Ono što je rekao poslanik, salasaleme, to je dovoljno. Pa je najpriči da predvodi ljude onaj koji najbolje zna
Allahovu knjigu i koji svakako poznaju sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Ibn Munzir, imamo, kaže, rivajet koga smo prenijeli od Rešafa ibn Kajsa, kaže da je dao prednost svome robu da ga predvodi i rekao, kaže, ovaj zna najviše Kur'ana. Dao sam, kaže, prednost Kur'anu. I tako kaže Ibn Sirin, Seuri, Ishaq i Ashabu Raj, učenjaci, znači, hanefijske pravne škole, da ljude predvodi onaj ko zna, on zna najviše Kur'ana, ko je najučeniji u Allahovoj knjizi. Kaže Ibn Munzir, kaže, i ovo ja mišljenje zastupim. I koliko Ibn Munzir u svojim knjigama ponavlja ovo, kad dođe do hadisa, kaže, i ovo ja mišljenje zastupim. Ne okreće se ni lijevo, ni desno. Ibn Munzir je bio, koje prave škole? Šafijski. Oko Ibn Munzira je rat. Pri dobiti Ibn Munzira u svoju pravnu školu, to je plijen koji se ne može na dunjalku naći. Takvog plijena nema. Pa neki učenjaci Šafije spominju da je bio Šafija. Međutim, prije da će Ibn Munzir da je bio, možda u nekakvim mišljenjima da je bio blizu šafijske pravne škole, nije to sporno, ali da je on bio mučtehid mustakil, da je on bio alim, da je on mesec za sebe. I tako poravio svojim knjigama, spomenuo hadis, kaže, i kaže po ome mišljenjaka. Ne obazire se ni na šafijsku pravnu školu, na bilo koji drugu, kaže, i ovo je moje mišljenje. Odabire ono što, tako. I zato knjige imama Ibn Munzira i knjige Ibn Abdelbarva, te dvojice učenjaka, njihove knjige, na jedan tas vage, a na drugi tas vage stavite i zemlju, i sunce, i mjesec, i vasionu, i kosmos, i sve što stavite od tih stvorenja, ne mogu vrijediti tih knjiga. Kakva se blaga kriju u njihovim knjigama, naročito što oni često spominju, našto je bilo mozir, sve spominje lancima prenosilaca. Što dobija posebno, znači, te i fakir. Kaže, predvodi ljude onaj ko je najbolji fakir, ko najbolje poznaje propis. I to je stavio vam Šafi, stave Buseura. I oni kažu, dobro, pa imamo hadis koje je najbolji karija. Kako vi sad kažete ko je najbolji fakir? Kažu, jeste, ali kaže, riječ karija se misli na fakiha. Jer su od ashaba najbolji karije bili šta? Fakihi. I kaže, poznato je bilo vrijeme ashaba da se riječ kurra, karije, koristila za fukaha. Kaže, to je bilo poznato. Pa je nezilože, znači, u svatanju čega? U svatanju, znači, ali prije da će biti, da se to odnosi, znači, na, naravno, čovjek mora ovdje imati pri sebi propise da zna propise. Ne može biti samo to što ima lijep glas, ne zna ni šta mu kvari namaz, ni kada pokvari namaz, kako će zamijeniti ga neko, ni kada će se sežda učiniti, ni ostavi nešto od rukrova, kako da postupi, ili ostavi od vađima, ili od sunneta, šta treba. Ne može biti to. Te osnove mora imati pri sebi. Ali nakon toga najbolje mjerilo je, znači, učenje, jeste kiraet, koga je spomenuo poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Kažu, mi imamo dokaz da je poslanik ostavio Ebu Bekra da klanja zato što je bio šta? Je bio učen. Ebu Bekr je alim ummeta. Da je učen ja sam. I zato je rekao poslanik, kaže, postaje mene, kaže, slijedite ovu dvojicu. Pokazao Ebu Bekr i Omara. I zato kad se raziđe Ebu Bekr sa bilo kim od ashaba, a ni jedan ni drugi nemaju dokaza. Slijedi se Bubekru. Govorimo o čemu? Kad ni jedan ni drugi nemaju jasnog argumenta, nego mišljenje. Onda je mišljenje Bubekra preče. Kaže šejh samim temije za Bubekra, kaže, subhanallah, kaže, za tog se čovjeka ne zna da je ikada kazao suprotno suprotno. Nije poznato, kaže, od njega da je kazao nekada riječ koja se kosi sa suprotom. Zato je Bubekru, zato je Siddik. To nemamo nego njega Siddika. I drugi su, jel tako, ulaze u taj, ali on je poglavar Sidika, on je vođa Sidika na zemlji. I zato je Ebu Bekr bolji od wa ummuhu Sidika.
od druge sidike žene, a to je Marijem Alisa. I bolji je od Zulkarnejna. Kod onih učenjaka koji kažu i od Hadira, bolji od Hadira. Kod učenjaka koji kažu da Hadir nije bio šta? Iako velike probleme kažu da on bio poslanik. Šta kažu? Šta kaže Imam Rauzaji? Ebu Bekr, kaže, on je predvodio ljude u namazu, a bio je najbolji šta? Faki. Iako je bilo posebno učenjaka za koje je poslanik rekao da se uzima Kur'an, je li tako, ovaj, od njih. Ibn Mesud, i Kjab, je li tako, i ovaj, Salim, a Mevla Huzeife, i drugi. Ali ovaj učenjac odgovorio, kaže, ne, on je postavljen, to je Ebu Bekr, da ukaže da će on biti halifa nakon koga? Poslanika. Jer halifa predvodi, znači, ljude u namazu. Uglavnom, kako god da bilo, ima znači pravilnik ko će biti i ko je najpreči da bude imam. Došlo je u hadisu koga bileži Imam el-Bezzar. I kaže autor. Ko je autor? Molim? El-Kurtubi. Govorimo, braću, tefsir Kurtubija. Tako. Pa kada kažemo, kaže autor, znači to su riječi Imam el-Kurtubi. Kaže autor da ovaj lanac prenoslaca dobar. I tako isto kaže Imam el-Hejsemi u svom dijelu Međuvu za Vajt, kaže da je ovaj hadis dobar. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, od Ebu Horejre, kaže, i da sa fertum, kaže, kada budete na putu, nekada vas predvodi jedan od vas. Taman bio najmlađi u vas. A kaže, ko vas predvodi, on je vaš emir. Najmlađi, idemo, 12 godina, on nas predvodi u namazu, najmlađi, hajde 15, da izidemo iz azila žena, doćemo do azila žena. I kažu, e, momci, ovaj, u red, mirno, ja sam vaš emir. Tako, ja sam vaš emir. Jer na putu treba emir, tako. Pa ljudi često shvate ovo pogrešno, jedne prilike su ovaj, jedan emir vozio tako ljude, pa i stao im, kaže, zajte napolje u pomoću. On je htio da vidi kako to izgleda kad on izdaje naredbe. To ima li bukova medvjeda okolo, nema li, gdje sam vas? Ne, ja želim da vidite vi kako to izgleda, ili da ja sam vidim kako to izgleda, dobro je što se nije tako snimao se, ovaj, da vidi. Znate da je čovjek u vrijeme poslanika sada vidio, kaže da uđu ljudi u vatru. Pa kažu, pa mi smo od vatre ušli u Islam, da pobjegnemo od vatre i sad ćemo tvojom naredbom ući u džennet. Pa se vratili poslanik, kaže, ali opasne čuo nam ređuje, naređuje na pokornost. Kaže, da se tu nije ušao, nikad ne izaš neka. Pokornost je u dobročinstvu. Ti si emir, ti trebaš zadnji da spavaš, kad svako su, dobio je svako mjesto, pokrivaš sve, ti nemaš pokrivača, ti ćeš hodati, zikrit ćeš u noći, hodat ćeš, nećeš spavati, ti ćeš donijeti njima vodu ako im treba, kako je bilo, ako je u hotelu ostalo bez sobe, jel tako, ti ćeš biti taj koji će spavati u kombiju, ne spavati u sobi. To si ti emir, tako emir treba da postupa, ne da ti dođeš, staneš ljudima od 12 sati, nego nekako pustinje, nekako i kažeš momci, idite, jel tako, da ispita, pa će napraviti jedan klub, pa će vas pokupiti da vidim jeste poslušati. Dobro. Međutim, ovaj hadis je daif. Ovaj hadis je daif. Dobro, kako to da je? Imam Kurtubi, kaže Sahih. Imam el-Hejsemi, kaže da je Hasan, imam el-Hejsemi, kaže da je Hasan. Isto da je hadis, da ovaj hadis daif. U njemu ima Abdullah ibn Rashid ibn Hajar, kaže da je ovaj hadis daif, kaže u svojim zevaidima na Musnad imam el-Bezzara, koji je štampan u dva toma, kaže u prvom tomu da je ovaj hadis daif. Pa hadis da će taj najmlađi koji predvodi da će biti šta? Ovo je bitno. Ljudi idu na put, hoće da imaju emira i zadesno se da je tu mladić koji je naučio 15 džuzeva, zna, ali je mlad. Kako u redu, on zna nas predvoditi, ali da nas on vodi na put, to nam je... Ne, nije on. Nego se odabere ko? Onaj ko može ljude povesti. I ko može voditi ljude na put, ili tako da, i koji može biti od koristi. E, sad dolazimo do ovoga pitanja, do ovoga našeg, što imamo 12 godina. Da li može predvoditi dječak, ljude u namazu. To je predmet razilaženja među islamskim učenjacima. Imam Buharija zabilježio u svome sahihu od Amra ibn Selime, kaže
Stanovali smo na frekventnom mjestu gdje su prolazili putnici. Pa su, kaže nam, govorili nešto i prenosili nam od onoga što je objavljeno poslaniku samostalno. Kaže, a ja bi to pamtio. A moj babo je, kaže, pretekao moj narod sa islamom. Prvi je primio islam, pa je pozivao, kad primite, kaže, islam, dolazi od poslanika istinskog. Kaže, pa bi nailazili putnici i svako što je naučio, kaže, ja to zapamtim, kaže. Pa je došlo do vrijeme namaza da se klanja. Kažu, pa je rekao, kaže, predvodi namaz onaj koji najviše zna Kur'ana. Kaže, pa sam najviše znao Kur'ana, pa sam je predvodio, a imao sam, kaže, 6 ili 7 godina. Pa sam je predvodio. Jedan sahaba kaže, zapamtio sam od poslanika, sa osreme, kaže, kada je, kaže, uzeo vodu u svoje medžeten medžeha fi vođi. Kaže, jednu medžu sam zapamtio od njega, kaže, a medža je kada staviš vodu u usta, pa je štrcneš na polju. Kaže, uzeo je, kaže, vodu u usta, kaže, pa mi je to štrcno, kaže, u moje lice. Zapamtio sam, kaže, to od njega, imao sam 5 godina. 5 godina. Zapamtio, šta mu je poslanik, pita sahaba. Danas dijete od 5 godina ostavi autić svoj, nakon 2 minute, ne zna gdje ga ostavi, a on u džepu. Kako dijete, ništa. Bili djeca, a bili odrasli. Razumi, pretekli njihov fizički izgled. S 5 godina zapamtio Abdullah ibn Zubair ibn Avvam, jedan od desiteljice, je u Mekki došao i stao iznad poslanika, stao sam i sukao sap. Pa mu kaže, šta ti je Zubair? Kaže, Allahu poslaniče, kaže, čuo sam, kaže, da ti neko prijeđe, da ti neko priti. Prva sablja koja je isukana na Allahovom putu bila njegova, a imao je 11 godina. Bili ashabi, znači bili. I zato kada se vidi, jel tako, kako su pravdu po zemlji raširili, kakav su ljudima hajr donijeli, nije ni čudo od takve generacije. Šta kaže Amr ibn Selm? Bio sam, kaže, pa sam im predvodio u namazu, ali kaže, nisam imao dovoljno odjeće. Skromno bio obučen. Nema, nisu imali. Kaže, pa kad bi učinio, kaže, seždu, kaže, žene iza gledaju kad ja učinim seždu. Pa jedna od tuda dobacila žena, kaže, iz mog naroda, kaže, pokrijte, kaže, stražnicu vaše karije. Da ne gledamo, kaže, u avret njegov. Zamislite, dijete, nema, on je kao ima, tu ima, nema čime se pokriti. Kažu, pa skupli komad platla, pa meni, kaže, osjekli jedan dio toga. Pa mi, kaže, ugrnu, napravljen džube, pa mi ugrnu, kaže, nisam se ničemu na zemlji više obradovao nakon moga islama od tog džube. Komad platla. Kaže, pa sam predvodio ljude u namazu. Radi Allahu ta'ala anhu. Mnogi islamski učenjaci dozvoljavaju da dijete predvodi, koje nije, znači, punoljetno, tako, dijete mi se ona nepunoljetno, da predvodi, znači, ljude u namazu. I to je stav Hasan al-Basrija, Ishaq ibn Rahawaya, i to je dobro ibn Munzir. Kaže, ako dijete može razmišljati, ako može shvatati namaz i ozbiljnost namaza. I to svakako, to ulazi u ovo. Da neko ne shvati, će dijete stane, znao kada je Allahu Ekber i on je efendija, on predvodi ljude i izvadi klikere broj u namazu. Koliko klikera ima? Taj ne shvata namaz, jel tako, niti, nego znači mora znati da kako, jel tako, koliko rekiata ima, kako se, mora poznavati. Ne misli, znači, kada kažemo općenito da klanja, znači da može predvoditi malodobno, dijete, ili tako, ljude, da to ulazi, znači učenito koje god, pa naći dijete od 8 godina, 9, da može predvoditi, a naćiš od 12, da ne može. Je li tako? Pa kažu da se može, da mogu predvoditi, jel, ljude u namazu. Jer kažu, oni ulaze u značenje i neka ih predvodi onako koje najviše značaj. Kažu, to je hadis, on ulazi u to značenje. Kaže, imam Šafija, može ih predvoditi, ali ne može na džumu. Ne može ih klanjati džumu, a druge namaze može. I ova podjela bi bila podložna diskusiji.
Jer morala bi imati dokaz zašto bi se džuma razgovala podne namaz. U tom pogledu. Kaže imam Erauzaji, neće ih predvoditi osim nakon punoljetstva. Kaže, u izuzetku jedino ako nema niko drugi, onda bi mogao on doći tu kao nekakva tako zamjena operativa, a u protivnom neće predvoditi osim da je bar u pubertetu. I tako kaže imam Zuhri, osim ako je kaže nužda. Dok imam Malik i Seuri i hanefijski učenjaci kažu, neće predvoditi. Ne može. Ne može, znači, kod hanefijskog učenjaka, ne može predvoditi. Dijete, znači, tako malo, znači, ne može predvoditi ljudi. Isto tako, dozvoljeno je klanjati za svakim punoljetnim, slobodnim čovjekom koji je, koji se drži istine i vjere. Nema tu razilaženja među učenjacima. I čovjek, braću, kada dođe u džamiju, nije dužan da ispituje koje imamo. Staneš, aha, ovaj imam što nas predvodi. Vidiš nekoga tu ko ulazi u džamiju, pretpostavljaš da je u džematlija, za ruku ga, ej, šta misliš o efendiji? Reci mi kako se ponaša, šta je? Ti ulaziš u džamiju, kažeš, Allahu akbar, klanjaš, ne ispituješ koji šta je čovjek. Nego se znači klanja iza onoga čije stanje ne znaš. Musliman u džamiji ljudi klanjaju, kao što su u džamiji, ljudi izišli negdje pored puta, klanjaju muslimanu, džami, klanjaju dženazu. I ti kažeš, priđeš, dobro, ovaj što je umro, kako je bilo sa njim? Šehadet je zgurio napad, nije zgurio šehadet, klanjao redovno, nije klanjao redovno, hađa obavio, nije hađa obavio. Staneš u saf i kažeš Allah, klanjaš i nastiš svojim putem. To je rahatluk za čovjekovu dušu. Protivno, bojim se da čovjek kad pođe kopkati po historiji drugih, jel tako, da ćeš uvijek nekome nešto iskopkati. I onda to kad iskopkaš, još ti to protefsiriš na svoj način i kažeš, ja tako, neka je Allah zadovoljan sa drugima mimo njega. To nije menedžer, sunnet ovo džema. Čovjek dok nije siguran i ubijeđen da zna za nekoga da ima nešto što bi spriječilo da se može klanjati za njega, klanja znači i nije dužan ispitivati, provjeravati u vezi s tim. Ljudi će predvoditi, znači, namaz, mora poznati znači namaz, propisa namaza, nešto namazu i ne smije griješiti pri učenju fatihe. Ne smije znači griješiti da mijenja, da uči nešto, da mijenja značenje. Kao da kaže i ja ki. Kaže u ženskom rodu. Da obožava i onda spomene ženski rod, a to se odnosi na svevišnjeg stvoritelja zvuđa, to je zabranjeno, haram, i takav čovjek ne smije znači predvoditi. Ili da kaže mjesto en am te, da kaže en am tu, kojima si ti darovao, gospodom kaže ja im darovao. A neka olema kaže između da i pa, vore pa li, mjesto vore pa li, da kaže vore pa epa, kaže mjesto epa, zamijeni slova. I tamo gdje mijenja značenje, takvi, znači, ljudi ne bi trebali, znači, predvoditi ljude u namazu. I ovo je problematično u mnogim podebljima. Znači, vidimo ovdje učenjaci koliko su u jednom hareketi pravi razliku. Pa što onda kad predvode ljude u namazu osobe koje ne zna ni jednog arapskog harfa koji nema u našem jeziku izgovoriti. Kod njega je ho i ha sve jedan harf. Sa i sin su jedan harf. I sa sve jedan harf. To i ta jedan harf. Dal i dod jedan harf. Da ne govorimo o ovim harfima koji su manja razlika, kao we. Ne kaže we, nego kaže ve. Ve. Nema ve u arapskom. To ne postoji. To je tvoje. Pa su to različite harfove. To ne bi možete znati u našem jeziku. Jer zamisli čovjek zove ime mu Čamil i ti kažeš Čamil.
Ubio sam žeca. Bio lovac i ubio žed. Zeca si ubio, ni žed. I pričaj tako, me ljudi će se smijet. Je li tako? Definitivno. To je isto arapsko mi. To ti je sad, dat, dal, sin. Znači razlika između ti harfove su, to je razlika velika. I onda staneš pred gospodara i njega dozivaš na takav način. I stavio sve ljude iza sebe, sebi na ljude. I zato čovjek koji predvodi ljude u namazu, imam džamije, konkretno ovdje govorim, imam u džamije, pa odeš iz džamije, Allah te nagradio, imaš pravo i na godišnji odmor i da odeš i obaveze svoje, sve to je. Ali trebaš sebi naći adekvatnu zamjenu. Ne da bude u džamiji, da predvodi najstariji uđe, a imaš tu omladinaca koji je možda prešao teđvid i možda uči finese teđvida i možda je naučio iz Kur'ana toliko i toliko i nakon toga uđe u mihrab onaj ko jedva može biti samo u sapu. Njegov namaz je istan samo za njega, a nikom drugog da on predvodi više. I onda se ponekad ljudima, dosta se puta ljudi žele, sprečava da ulaze u saf, u mihrab, zato što on ima bradu. Ne može ići, ne, to je pohvalno, to je odlika. To je odlika što imaš bradu da uđeš u saf, u mihrab. A to nije manjkavost nikako. Nije problem da čovjek uđe, da klanja kao skanja po hanefijskom mezhebu, nije sporno ništa. Ali da predvodi, znači, namaz neko ko će, čiji će namaz ljudi iza njega biti nispravan. A ne da uđe čovjek koji ne zna, kažem, uči, znači, ljudi uče tako, nisu ljudi naučili. On, za njega je to dovoljno, to što je naučio, on može proći, može imati opravdanje kod uzvišnog Allaha, nije imao priliku da nauči, ne može promijeniti, tako je kako je. Međutim, da čovjek pređe i da predvodi ljude, da tako, to ne može. Pa bi o tome je trebalo, znači, povesti računa, ili bar da se osposobi jedan čovjek. Jedan sam dakle u jednoj džami, uđe jedan čovjek, stari da klanja, kad je počeo učiti, zadivio me. Nisam vjerovao da tako stari čovjek zna tako učiti. Znači, uči kao da nije proveo pred nekakvim šehom godinama da je učio. I teđ vidi izgovor i tako da. Ili takvog nađi, ili ga ti osposobi. Sjedni sa njim, malo više vidiš da je neko da ima, znači, smisla za kirajet i te učenje, osposobi ga sa njim, pa malo vježbaj, kad mene nema, ti ćeš me vidjeti. A nikako, znači, da dođe samo bilo ko da uđe u mihrab i da predvodi ljude, to nije ispravno i tako se ne može, znači, ta tako odgovorna jedna zadaća povjeriti čovjeku koji to ne zna. Uz veliko poštovanje naših djeda koji su sačuvali islam na ovim prostorima i da nije bilo njih, njima sličnih, možda ni nas danas ne bilo, ne vjerujete da nas ne bi bilo. Međutim, to poštovanje i cijenjenje nekoga ne može šta? Biti opravdanje pa da neko, znači, predvodi ljude, a nije, znači, dovoljno, znači, osposobljen za imamit. Dobro. Isto tako islamski učenjaci kažu da ne treba da predvodi ljude osoba koja je dvopolci, ne treba da predvode ljudi, hermafroditi, ili hermafroditi, jel? Osoba, ne treba žena da predvodi muškarce, i o tome ćemo još govoriti u narednom predavanju, nešto ćemo dodatno kazati o tome, da žena ne treba predvoditi muškarce, ali tako. A ne može nevjernik predvoditi ljude u namazu, ne može ih predvoditi luda osoba, ne može ih predvoditi čak ni nepismena osoba koja ne zna čitati ni pisati, jer obično takva osoba ne zna šta. Ni učiti. Ni vala prilog, znači da nauči. Osim kažu da predvodi iste kao on. Isti ljudi svi, niko ne zna o njih učiti. Jedan pređe da predvodi, nije problem. Ali da ima, znači, učeniji da ostane iza, to nije dozvoljeno, znači, ostaviti nekoga ko bolje zna. Znate gdje to može? To može, dvojica znaju, jedan i drugi ispravno uče, kari jedan i drugi, ali jedan i drugi za nijansu šta? Bolje, nije problem da ovaj koji slabije, da nije sporno, njegov namaz je ispravno. Ali to ovdje dovodimo, znači, u pitanje izgovor taj. Ja sam čitao ovako
neko napiše to na Facebooku, nekakvu kritiku za to, pa se onda oglašavaju ovaj ljudi. Vi hoćete kazati da naši namazi, niko nije živio kazao tvoj namaz nije ispravan, niko nije sudio tvome namazu, mi govorimo ovdje o propisima. O propisima. Uvjeti koji su za imameta, da može doći imam, pa otvorimo hanefijske knjige fika, pa vidimo šta hanefijski fik kaže o tome. Ali znači, tek tako samo da bude, i to se nikakav znači ni namazima, niti osobama, nego je, znači, tiče se, znači, propisa. Pa je dozvoljeno da predvodi, znači, njima slični kao kod većine učenjaka, i to je stav imama Malika, i to je stav imama Šafije, i to je stav imama Ahmeda, rahimahullahu ta'ala. Imao mišljenje kod imama Ata'a i slično tome je govorio Katada da muškarac, ako klanja sa svojom ženom, ona zna uči to, ne zna. To je musibet za sebe. Da te žena pretekne u tome, ti uvijek gdje jesi, a ona ode naprijed, ti samom se presudio. Međutim, dešava se. Ona zna učiti. On ne zna, kaže, on će kazati Allahu Ekber, on će donijeti tekbir. On je ispred nje, efendije, ali ona uči. Pa će kazati Allahu Ekber, ode na ruku, sežda, tako vrati se mi, Allahu nima, završi sve, digne se, sežde, drugi Allahu Ekber, i opet ona, alhamdulillah, rabbil alamin, ona uči. Međutim, ovo je mišljenje, znači jedno kod islamske učine. Znači samo mišljenje, ovaj, pa... Ispravno je znači da neće žena čak ni to činiti, jer to je na neki način predvođenje znači u namazu i ona čini ono što je dužnost imama da čini. A doćemo još otvara do toga, do imame, ta žene, još ćemo nešto kratko progovoriti u narednom predavanju. Allah.